Povodom aktualne političke situacije u zemlji, predsjedništvo Demokratske stranke Srbije započelo je 24. novembra prikupljanje potpisa za proglas Srbije ugrožena. Šta zapravo predstavlja ovaj proglas? Ovaj proglas predstavlja otpor nasrtajima na ustavni poredak Srbije, jer kao što građani mogu da vide, EU ne samo što ponižava Srbiju preko Haškog tribunala, već i bezobzirno ucenjuje i na taj način ugrožava privredni razvoj i vladavinu prava. Ovih dana srpski pregovarački tim treba da potpiše sporazum sa albanskim pregovaračkim timom o utvrđivanju granica između Srbije i Srbije, to jest, kako oni kažu, između Srbije i Kosova i Metohije. Kako se akcija prikupljanja potpisa provodi širom zemlje, tako i opštinski odbor Demokratske stranke Srbije iz Inđije počinje sa prikupljanjem potpisa u našem gradu. U subotu, 1. decembra, bit će postavljen štand ispred tržnog centra Fontana na Šetorištu od 10 do 12 časova, gde će građani moći da podrže našu akciju svojim potpisima. Takođe, svakog radnog dana, od 10 do 13 časova, građani mogu da potpišu proglas u prostorijama DSS-a u tržnom centru Fontana. Ovim putem pozivamo sve građane, bez obzira na njihovu političku pripadnost, a koji smatraju da u ovom momentu postoje razlozi za proglas Srbije ugrožena, da nam se priključe i podrže našu akciju svojim potpisom.